Da ste rekli malo čas da ste iz sobstvenih sredstava počeli ugradnju automatskih postavnica, toplotnih postavnica, treba napomenuti to da je u završnoj fazi i izgradnja upravne zgrade, takođe na osnovu vaših ličnih sredstava. Pa da, pazite ovako, ja samo da upravo odgovorit ću na pitanje što se tiče nove upravne zgrade, kao jedne trajne lokacije svih stručnih službi toplane, ali samo da kažem, finansijske iznose što se tiče montaže 7 automatskih toplotnih postavnica u naselju ATP, vrednost ugovora je 10 miliona dinara bez PDV-a, priključni toplodi su 3 miliona bez PDV-a i što se tiče zonske postavnice, ona je 500.000, tako da se radi o pozamašnim sredstvima koja toplana mora da plati izvođačima radova da bi se ATP ugasio iz sopstvenih sredstava. A što se tiče upravne zgrade, njena vrednost je 14 po potpisanom ugovoru sa firmom Zlatko Jovanović, a 14 miliona 400 je ukupna vrednost bez PDV-a, nekih 440 kvadrata je ukupna vrednost tog objekta. Pazite, do kraja septembra bi trebalo da se po sistemu ključ u ruke nama preda objekat i da mi se praktično uselimo u taj novi objekat. Mi smo, pazite, ogromno ulaganja, do sad sam obrazlagao, ogromno ulaganje smo imali u proizvodnju. I to je bilo neminovno. Sada na kraju, kada jedno zaokruženje radimo, normalno i mi lokalna samouprava smo se usaglasili da je potrebno raditi jednu trajnu lokaciju za gradsku toplanu Pirot. Jer pazite, gradska toplana Pirot je, ako gledam istorijski, normalno shodno svom razvoju, krenula u neke dve kancelarije nekada. Pre 40. godina, da bi sada bila u ulici Leva Tolstoja, pa ovde u Srpskih vladara. Sad smo i ovde i tamo, znači na dve lokacije i znači na konačnoj lokaciji gde i pripada, to je na lokaciji Energane Senjak. I to je trajna lokacija za stručne službe gradske toplane.